U Tuzlanskom kantonu je još uvijek na snazi epidemija morbila koja je proglašena u februaru zbog povećanja oboljelih početkom godine. Prema riječima dr. Jasmine Brkić-Džambić, stručnog saradnika za epidemiologiju u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, epidemiološka situacija je trenutno stabilna. Dodaje da je u protekle tri sedmice bilo 20 prijavljenih slučajeva oboljelih od morbila. Mi smo dobili informaciju i sa UKC Tuzla, sa klinike za infektivne bolesti, da su dva pacijenta hospitalizirana na ovoj klinici. Znači, u protekle tri sedmice njih 20 je oboljelo. Na području Tuzlanskog kantona od početka godine, znači, registrovano je 798 oboljelih od ove bolesti. Najviše je oboljelih u starosnoj dobi 0 do 6 i 7 do 14 godina, znači, radi se o djeci koja su nevakcinisana ili je vakcinalni status nepoznat. Kada je u pitanju imunizacija, doktorica Brkić-Džambić navodi da je 95% oboljelih nevakcinisano. Dodaje da je za prevenciju najvažnija i najefikasnija preventivna mjera vakcinacija. Od 798 oboljelih, koliko je prijavljeno zavodu, 252 osobe su zahtijevale bolničko liječenje. Prevencija je vakcinacija i mi uvijek ponavljamo da roditelji treba da vakcinišu djecu. Nažalost, mi smo na kraju prošle godine imunizacijski obuhvat na području Tuzlanskog kantona za prvu dozu MRP vakcine iznosio je 62%, što je malo. Iz Doma zdravlja Tuzla navode da kontinuirano podižu svijest roditelja o nužnosti vakcinacije. Dijana Dugonjić, načelnica pedijatrijske službe Dom zdravlja Tuzla, ističe da je tokom 2022. i 2023. godine izvršena brza nadoknada za ostale vakcinacije kod djece. Ova dva slučaja koja su se desile u Sarajevu i Zenici, jednostavno roditeljima na neki način, nažalost, ali su im njihovu svijest još više pobudila. Izuzev redovnog odziva u Centar za imunizaciju Doma zdravlja Tuzle, gdje je kola oko 50-ak redovno djeci koja se odazivaju na dnevnom nivou redovnoj imunizaciji, apsolutno primjećeno unazad 7 dana blagi porast dolazaka djece i interesovanja, pogotovo oni koji kasnije čak i jedan mjesec na redovnu imunizaciju, ne samo MRP, nego i sve druge. Podsjećamo, u posljednje vrijeme u Bosni i Hercegovini zabilježena su dva smrtna slučaja uzrokovana morbilama u Bosni i Hercegovini.